programiranju Pythonu zadatak ispisati broj koji se dobija kada se prirodnom broju n izbaci cifra desetice. Znači unosimo neki broj n i treba da mu izbacimo cifru desetice. Znači dobit će se broj sa jednom cifrom manje. Prvo ćemo uneti n. I kako ćemo da uradimo? Da ćemo objasniti, recimo imamo broj 2, 3, 4, 5 i treba da izbacimo četvorku, znači treba da dobijemo broj 235. Kako ovo uraditi? Pa, prvo ćemo izdvojiti cifru 5, znači poslednju cifru, to je lako izdvojiti. Cifru 5, onda ćemo ovom broju odstraniti dva poslednja broja, znači od 2345 dobit ćemo 23 i imamo onu cifru 5, znači 23 ćemo pomnožiti sa 10 i dodati onu peticu. Sad ćemo to da uradimo. Znači prvo smo rekli, izdvojit ćemo poslednju cifru. Poslednja cifra, nazvat ćemo pc, je n procena 10 i sada ćemo novi broj kreirati, neka opet n ili novi, nema veze, novi. Rekli smo od broja n odstranimo dve posljednje cifre, to je celobrojno sa 100. Znači 2345 celobrojno sa 100 dobijamo 23. I sada ćemo to pomnožiti sa 10, dobijamo 230 i dodat ćemo onu posljednju cifru. Znači ajde ovdje iskomentarisat ćemo. Poništimo posljednje dve cifre, pa pomnožimo sa 10 i dodamo posljednju cifru. I print novi. Da vidimo, baš ovaj primjer naš, 2, 3, 4, 5, 235. Taj primjer.